Dobro večer, gledajte Vesti. Ja sam Ivana Subotić. Na početku pregled najvažnijih informacija. U Srbiji je obeležen Dan Evrope i Dan pobede nad fašizmom. Momir Ćosović, najbolji privrednik. Miloje Stevanović, najuspešniji preduzetnik u izboru Foruma privrednika Čačka. Najavljeno bratimljenje grada Gzira sa Malte i opštine Požega. U Čačku obeleženo 150 godina od rođenja Alekse Šantića. Vezivanje za njegovu dušu leči. Tako da kad god imam nekog slobodnog vremena, ja pročitam neku njegovu pesmu. U Srbiji sutra promenljivo oblačno sa kišom i svežije u Čačku do 22 stepena. Širom Evrope danas je obeležen 9. maj kao Dan pobede nad fašizmom i Dan Evrope u znak sećanja na završetak Drugog svetskog rata u Evropi 1945. godine i početak stvaranja Evropske unije 5 godina kasnije. Ove godine obeležava se 73. godišnjica završetka Drugog svetskog rata i 68 godina od pokretanja inicijative za stvaranje današnje Evropske unije. A povodom 9. maja Dana pobede nad fašizmom, rukovodstvo Milanovačke opštine, predstavnici vojske i boračkih organizacija danas su u parku Brdo mira položili vence na spomenike stradalima u Drugom svetskom ratu. Prema i dalje nedovoljno pouzdanim podacima, smatra se da je Milanovac tokom borbi od 1941. do 1944. izgubio oko 1300 stanovnika. Milanovac je prvi put oslobođen od nemačkih okupacionih snaga još u septembru prve godine rata, i to zajedničkim akcijama četnika i partizana, ali je već 15. oktobra spaljen i krajem novembra bombardovan. Sam grad time ponovo pada pod vlast Nemaca, a borbe protiv njih premeštaju se u seoska područja, naročito u šume i brda Pranjanskog i Ravnogorskog kraja. Konačno je oslobođen 17. septembra 1944. godine. Manji broj poginulih od 1282 za koje se zna ko su, kako su i gde stradali, sahranjen je na spomen kompleksu Brdo mira, koje važi i za mesto streljanja više od 300 ljudi posle 45. Vence na spomenike žrtvama Drugog svetskog rata povodom Dana pobede nad fašizmom u Evropi položili su zamenica predsjednika opštine Jadranka Dostanić, zamenik predsjednika Skupštine Zoran Radovanović, potpukovnici Nedeljko Planojević i Manojle Mićević, predstavnici Subnora i Društva rusko-srpskog prijateljstva Takovo. 9. maja 1945. nacistička Nemačka potpisala je kapitulaciju, a istog datuma, 5 godina kasnije, ministar spoljnih poslova Francuske Robert Schuman objavio je deklaraciju o uspostavljanju novog poretka među evropskim zemljama koji bi osigurao da njihovi sukobi nadalje budu nezamislivi, čak i formalno nemogući. Poslednji podaci govore da je tokom najvećeg sukoba u istoriji čovečanstva stradalo i do 80 miliona ljudi. Definitivan broj žrtava na području Jugoslavije još nije utvrđen, a kao opšte mesto i dalje se uzima cifra od 1.706.000 do koje je došla Državna komisija bivše Jugoslavije. Momir Ćosović, vlasnik i direktor firme Progres Inženjering, najbolji je privrednik, a vlasnik preduzeća KMN, Miloje Stevanović, najuspešniji je preduzetnik u izboru Foruma privrednika, poslovnog udruženja čačanskih privrednika koje je danas obeležilo svoj dan. Specijalno priznanje za prošlogodišnju aktivnost dobila je Atomska banja Gornja Trepča. Najuspešniji u prošloj godini, prema oceni Foruma privrednika Čačka, Progres Inženjering trenutno zapošljava 130 ljudi u Čačku i još 148 u bivšem industrijskom kombinatu Guči. Bavi se proizvodnjom industrijske opreme i planira proširenje proizvodnih kapaciteta i, što je, kako ističu najvažnije, otvaranje novih radnih mesta. Firma se bavi uglavnom proizvodnjom industrijske opreme, specijalisti smo za kotlove na biomasu, sušare za drvo, sušare za voće, povrće, i to je program razvoja. Imamo dobre kooperativne odnose, radimo izvoz za Italiju, kotlove na pelet, kotlova čvrsto gorivo sa firmom Unica iz Italije, radimo već 12 godina i upravo sutraši moj put u Italiju i moga sina treba da prenese još veće razvoju, jednu liniju za proizvodnju kotlova kompletno prebacuju u Srbiju kod nas, zaposlićemo sigurno još 30 ljudi. A priznanje za najuspešnijeg preduzetnika u izboru Foruma privrednika otišlo u ruke grešno Miloju, Miloju Stevanoviću, prvom čoveku firme KMN. Vlasnik najveće kuhinje u Čačku dnevno prodaje do 8 tona hrane, a u svojoj porodičnoj firmi, neformalno u holdingu koji postoji već četvrt veka, zapošljava oko 130 radnika. Ali smo holding pravili onako kako su pravili naši djedovi. Oni su govorili da se zdogovorimo. I to što smo se zdogovorili, to je bio zakon. Bez pečata, bez ugovora i tako dalje. Tako da mi imamo negde oko 500 seoskih domaćinstava, domaćina srpskih, koji za nas proizvode najbolje što ova zemlja može da stvori i da rodi. I to je stvar na koju sam veoma ponosan. Jer
kada bi sabrali svu čeljad mojih zaposlenih radnika i naših kooperanata, onda bi to bila jedna solidna armija od skoro 2000 ljudi. Forum privrednika Čačka ove godine uručio je jedno posebno priznanje, i to specijalnoj bolnici Atomska banja Gornja Trepča, koja ove godine obeležava punih 10 godina od kada je ovo prirodno lečilište privatizovano. Prošla godina je u odnosu na 2008. kada je privatizovana, kada je bilo 90 miliona prihod, prošle godine smo prešli tu neku našu zacrtanu granicu od 300 miliona prihoda, pa znači to je neki rast za 10 godina od 90 do 300 miliona. I ove godine krenula dobro, imamo strani gostiju, pretežno najviše iz Rusije, ali dolazi iz Emirata, iz Zapadne Evrope i tako. Jedna od glavnih tema u gradu na Moravi od početka godine, dolazak prvog stranog investitora, nemačkog Forverka, tema je i za forum koji okuplja domaće privrednike. I dalje, jedno od glavnih postignuća po mišljenju rukovodstva ovog udruženja jeste formiranje industrijskih zona, od kojih će jednu ustupljenu od grada koristiti nemačka kompanija, a drugu, takozvanu nacionalnu, domaći privrednici. Činjenica je jedna, da naša privredna društva nisu do te mere razvijena, ne mogu konkurisati za one stvari za koje stranci konkurišu, međutim, mi u okviru udruženja imamo firme koje već najavljuju zapošljavanje više desetina radnika po, kako bih rekao, odobrenju dolaska u tu nacionalnu industrijsku zonu. Pritom, našim članicama neće to zemljište biti poklonjeno, već na naš zahtjev kupljeno. Koktelom u Čačanskom hotelu Beograd, Forum privrednika Čačka obeležio je punih 6 godina postojanja. Priznanja najuspješnijim članovima dodeljuju se 4. godinu za redom. Delegacija grada Gzira sa Malte je boravila u trodnevnoj poseti Požegi. Pored prisustvovanja stono-teniskom susretu Srbije-Engleska, koji je preksinoć održan u Požegi, gosti su upoznati i sa privrednim, kulturnim i turističkim potencijalima ovog kraja Srbije. Najavljeno je i bratimljenje dva grada. Stonoteniski meč kvalifikacija za evropsko prvenstvo između Srbije i Engleske, koji je preksinoć održan u Požegi, bio je povod organizatoru da u goste pozove i prijatelje sa Malte. Delegacija grada Gzira, predvođena gradonačelnikom, boravila je u Požegi 3 dana. Pored prisustvovanja istorijskoj pobjedi stonotenisera Srbije, gosti sa Malte imali su priliku da na prijemu kod predsjednika opštine Požega Milana Božića upoznaju domaćina sa istorijskim, kulturnim i turističkim potencijalima svoga grada. Sa druge strane, uzvratili su Požežani organizujući gostima obilazak privrednih i turističkih potencijala opštine. U firmi Sirogojno Company razgovarano je o mogućnostima plasmana maline, ali i drugog voća na Maltu. Nakon obilaska crkve Presvete Bogorodice u Prilipcu, gosti su bili puni utisaka. Serbia has a lot of assets, you know. Pre svega, Srbija ima odlične resurse. Prvo ljude. Iskusio sam veliko gostoprimstvo koje nisam osjetio nigde. Stvarno sam iskren. To važi za prirodu koja je vaša zlatna koka. Osjećam da sam u evropskoj zemlji, čak i više nego u zemljama Evropske unije. Veoma sam srećan ovdje i želim da se zahvalim svima na ovakvoj dobrodošlici. Što se tiče sporta, bio sam na utakmici i srećan sam zbog pobjede Srbije. Navijao sam za vas kao da se radi o mojoj reprezentaciji. Mislim da postoji svetla budućnost za Srbiju, veoma mi je drago što ću ja biti deo te budućnosti. Pored najavljenog bratimljenja Požege i grada Gzira, u lokalnoj samoupravi se nadaju i otvaranju novih stranica i saradnju u oblasti privrede, kulture, sporta i turizma, ova dva grada. Upravo smo ovdje u crkvi u Prilipcu, to je crkva Presvete Bogorodice, koja je, ja mislim da je ona sazidala knez Lazar 1374. godine u znak svoje pobjede, u stvari zahvalnosti Presvete Bogorodice što je isto živ u borbi ovdje u Pilatovačkom polju sa Nikolom Altomanovićem pred Kosovski boj. Tako da i oni su fascinirani uopšte sa ovim ambijentom, naravno sa prirodom, i obećali se da će ponovo doći kada se u narednih par mjeseci Gzira i Požga budu zbratimili. Tako da to je još jedan u nizu neraskidivih veza sa, ne samo ovdje sa gradovima u okruženju iz ex-Jugoslavije, već znači širimo se i dalje i naravno to će dovesti do nekih privrednih aktivnosti. Uzvratna poseta predstavnika opštine Požega gostima sa Malte bit će upriličena do kraja ove godine.
U dve odvojene saobraćajne nesreće na području policijske uprave Čačak poginule su dve osobe, saopštila je danas policija. SV iz Ivanjice, 23 godine, poginuo je u saobraćajnoj nesreći kasno sinoć u mestu Kotraža kod Lučana. U policiji su rekli da je mladić koji je bio sam u kolima nastradao kada su kola sletela sa puta, a uzroci nesreće se još ispituju. Traktorista BG, star 61 godinu, nastradao je sinoć u selu Družetići kod Gornjeg Milanovca kada se na njega prevrnuo traktor. U dvorištu Čačanske gimnazije sinoć je održano poetsko muzičko veče i opet mi duša sve o tebi sanja povodom obeležavanja 150 godina od rođenja Alekse Šantića. Događaj organizovala Gradska biblioteka i odbor 55. Disovog proleća. Veče posvećeno Aleksi Šantiću održano je u sklopu programa 55. Izdanja pesničke manifestacije Disovo proleće, a kroz uzbudljiv, dramatičan Šantićev životopis. Brojnu publiku vodile su bibliotekarke Biljana Rajčić i Dušica Brković. Prisjećamo se nežnog i krhkog mostaca, zaljubljenika u život, liriku i srpstvo. Slavimo 150 godina od rođenja velikog moderniste pesnika Alekse Šantića. Njegov lik tumačuje glumac Branislav Lečić, koji kaže da Šantićevu poeziju jako voli i da pesnikova životna priča može biti poučna za mnoge. Vezivanje za njegovu dušu leči. Tako da kad god imam nekog slobodnog vremena, ja pročitam neku njegovu pesmu, nekako kao da me dodirne svojim prstom dobrote i čednosti, čistoće i nevinosti koje je stvarno nosio. A Dučić je jako lepo o njemu govorio kao o svom drugaru i kao čoveku koji karakteriše i Mostar tamo gde je živeo i da je jedno vreme obeležio. Elegije i sete ljubavi i rodoljublje, čulni zanos i nacionalni ponos samo su neke od važnih pesničkih tema koje su duboko obuhvatile ceo unutrašnji svet i jednog od najznačajnijih predstavnika srpske moderne Alekse Šantića, podsećaju naši sagovornici. Samo da je Šantić bio protivnik Austro-Ugarske monarhije, zbog toga je i robijao 1914. godine, bio je proteran u izgnanstvo. Tako da ćemo se pozabaviti i tim delom njegovog života. On se nikada nije odricao svojih ideala i mržnje prema okupatoru, čak ni početkom Prvog svjetskog rata, kada je bio uhapšen i optužen za veleizdaju. Na prvi pogled se misli da u njegovim pesmama se najviše bavio srpskim nacionalnim bićem kojem je i pripadao, ali nije. On ima osjećaj za muslimane, na primjer pesma Ostajte ovdje, ona je napisana muslimanima koji odlaze u Tursku i on ih je tu pozvao da ostanu. Da ne govorimo o ljubavnim pesmama u kojima čovjek kad zaroni ozbiljno vidi kako muškarac može divno za ženom da pati i koliko lepo da je želi i koliko lepo njoj da misli. Na poetskoj večeri, nazvano i po jednoj od najlepših Šantićevih elegiji, učestvovali su i učenici Čačanske gimnazije. Gledate vesti, u nastavku vam donosimo i ove priče. U Čačku otvorena izložba radova pet mladih meksičkih grafičarki. Čačani uživali u koncertu nesvakidašnjeg sastava Four Soul Quartet. U likovnom salonu Doma kulture u Čačku sinoć je otvorena izložba pet mladih i u svetu nagrađivanih grafičarki iz Meksika, naziva Pete grafičke vizije. Izložba je autorski projekat rođene Čačanke, magistra Leposave Lepe Milošević-Cibinović, koja već četiri decenije aktivno učestvuje u kulturnoj saradnji sa Meksikom. Posjetioci izložbu mogu vidjeti do 23. maja. Na izložbi je predstavljen 31 rad pet izuzetnih grafičarki iz Meksika, Monike Martinez Gutierrez, Eneide Hernandez Dominguez, Estel Casimiro Cruz, Diane Morales Galicia i Marte Munoz Aristizabal. Ova izložba je sastavljena od radova meksičkih grafičarki koje su članice ateljeja Carlos Solachea, Nacionalne akademije San Carlos i Fakulteta za likovne umetnosti i dizajn. To su mlade umetnice, relativno mlade, ali su sve rođene u Meksiku, sve žive u Meksiku. Dobro su pozicionirane na domaćoj, to jest meksičkoj sceni, a također su dobitnice brojnih nagrada na međunarodnim bijenalima i trijenalima. Prema rečima autorki izložbe, umetnice čije su dela predstavljena i čačanskoj publici imaju svojstvenu grafičku poetiku i posmatrač se ne može zbuniti u prepoznavanju radova.
zajedničko im da koriste tradicionalne grafičke tehnike, ali da ih unapređuju sa korišćenjem savremenih tehnoloških mogućnosti i da to daje neke za veoma suptilne i zanimljive rezultate. Ovo je peta po redu izložba grafika meksičkih umetnica i umetnika koju organizuje magistar Leposava Lepa Milošević-Sibinović u sklopu projekta Međunarodne kulturne saradnje i najavljuje šesto izdanje. Podsjetimo, magistar Leposava Lepa Milošević-Sibinović rođena je u Čačku, a magistrirala je na Vajarskom odseku Nacionalne akademije San Carlos u Meksiku. Autorka je 100 samostalnih izložbi i autorskih projekata i dobitnica 38 nagrada i priznanja. Nesvakidašnji muzički sastav Four Soul Quartet izveo je sinoć koncert na velikoj sceni Čačanskog doma kulture. Dve violine, oboa, udaraljke, violončelo i glas vodili su publiku kroz pop i rock muziku uglavnom poznatih autora i izvođača 60-ih, 70-ih i 80-ih godina prošlog veka. Program sastava Four Soul Quartet izvode četiri dame, članice Beogradske filharmonije, a na repertoaru su pop, rock i jazz numere. Kvartet se sastoji od dve violine, violončela i ja sam kao glas. Tako da smo napravili jedan vrlo zanimljiv zvuk koji prosto nekim vremeplovom vodimo kroz muziku s kojoj smo same odrastale, muzika 60-ih, 70-ih, 80-ih, dotakli smo se malo i 90-ih, 2000-ih i tako vrlo zanimljivo u tom nekom aranžmanu čuti ovo što mi večeras imamo. Four Soul Quartet nastao je spontano i nije uobičajen u svetu muzike. Počeo smo razmišljamo šta bi moglo od repertoara da se izvodi i da pišemo same aranžmane i tako da smo napravili nešto što mislim da ne postoji takvog tipa u zemlji uopšte. A kako možemo mlade iz vašeg iskustva da privolimo da vole tu malo nešto lepšu muziku nego što se sada plasira? Ne znam šta da vam kažem, ne znam koji je pravi recept. Verovatno je to što se daje u medijima ono što ljudi prvobitno i primaju, tako da je to na nekom višem nivou naše da kao izvođači tu misiju sami sprovodimo na nekim malim prostorima, a na državi je da to radi malo ozbiljnije. Pored Nine Ćosić, članice Four Soul Quarteta su Jana Tadić violina, Ivana Matejić violina i Nataša Lišalin violončelo. Karavan radosti i prijateljstva sportskih igara mladih Srbije ove godine održava se u 20 gradova na teritoriji Srbije, među kojima je opština Čajetina. Svečano otvaranje igara je u petak 11. maja od 11 časova na Kraljevom trgu na Zlatiboru, a očekuje se učešće više od 1000 mališana iz cijele Srbije. Sportske igre mladih su najveća manifestacija amaterskog sporta u Evropi, čiji je osnovni cilj promocija zdravog načina života i prijateljstva. Sportske igre mladih podržane su od strane Međunarodnog olimpijskog komiteta. Članice su Sportskog saveza Srbije i Saveza za školski sport Srbije. Građani Srbije mogu nabaviti putno zdravstveno osiguranje u filijalama Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, saopštio je danas fond. Putna polisa omogućava osiguraniku da se u slučaju potrebe obrati najbližoj zdravstvenoj ustanovi u mestu u kome se zatekne van zemlje, ne ograničavajući ga na državne ustanove ili određenu mrežu zdravstvenih ustanova u inostranstvu. Trošak u svakoj zdravstvenoj ustanovi inostranstvu uz račun i medicinski dokument biće nadoknađen u roku od 14 dana. U saopštenju se navodi i da za priznavanje troškova nije od značaja da li Srbija sa zemljom putovanja ima sklopljen međudržavni ugovor. Cena porodične polise za Grčku ili bilo koju drugu evropsku zemlju, uključujući i Tursku i Rusiju, iznosi 780 dinara po osobi za put od 10 dana, 1090 dinara za 15 dana, dok se put od 5 dana može osigurati za 390 dinara, navodi se u saopštenju fonda. A u vestima sledi prognoza vremena. U Čačku sutra promenljivo oblačno i svežije, a moguća je kratkotrajna kiša kao i pljuskovi sa grmljavinom. Temperatura između 10 i 22 stepena Celzijusa. Sponzor vremenske prognoze – Simpo. Vreme sutra u Srbiji će biti promenljivo oblačno i svežije, a mestimično i s pljuskovima, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Najniže temperature će biti od 9 do 15, a najviše dnevne od 21 do 25 stepeni. I u Čačku će biti promenljivo oblačno i svežije, a moguća je kratkotrajna kiša kao i pljuskovi sa grmljavinom. Temperatura će se kretati između 10 i 22 stepena.
Do kraja nedelje se očekuje toplo vreme sa dužim sunčanim periodima, dok su u popodnevnim i večernjim satima moguće padavine. Od ponedeljka ponovo stiže zahlađenje sa češćim padavinama. Nestabilna vremenska situacija može uzrokovati tegobe kod cerebrovaskularnih bolesnika, kao i kod osoba koje imaju problema sa reumom i astmom. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje, razdražljivosti i umora. Velika praznična akcija se nastavlja. Za nove korisnike, kablovska televizija 599 dinara ili bilo koji paket za 899 dinara mesečno. Telemark Systems, kuća časti. Provedite odmor u Srbiji i oslobodite se stresa u hotelima Izvor u Aranđelovcu i Sloboda u Šapcu. Odmor za vas i vašu porodicu, relaksacija u raznovrsnim sadržajima prelepih spa centara, preko 2000 kvadrata kongresnih sala za poslovne skupove i sastanke, organizacija svadbi i svih vrsta proslava. Posetite nas i uverite se, a hoteli. NLB Cash krediti, ista rata i do 10 godina. NLB banka. Želite nov nameštaj? Imamo sjajne vesti za vas. Simpo daje fantastične popuste od 20 do 70% na sav nameštaj od 1. do 31. maja. Izaberite sve što želite, jer dobit ćete i dodatne popuste za loyalty kartice, fleksibilne uslove plaćanja i besplatnu montažu. Vidimo se u Simpu. U salonima nameštaja Matiz u Čačkoj Gornjem Milanovcu do 17. juna iskoristite popust od 28% na kuhinski program. Odloženo plaćanje na 12 meseci bez kamate. Isporuka 7 dana. Posetite nas u Čačku, ulica Dragiše Mišovića 148 i u Gornjem Milanovcu Rudnička 6. Matiz, oseti razliku. Velika praznična akcija se nastavlja. Postojećim korisnicima poklanjamo 50% popusta uz svaku novu uslugu narednih 6 meseci. Telemark Systems, kuća časti. Na kraju vesti podsjećamo na informacije dana. U Srbiji obeležen Dan Evrope i Dan pobede nad fašizmom. Momir Ćosović, najbolji privrednik. Miloje Stevanović, najuspešniji preduzetnik u izboru Foruma privrednika Čačka. Najavljeno bratimljenje grada Gzira sa Malte i opštine Požega. U Čačku obeleženo 150 godina od rođenja Alekse Šantića. Vezivanje za njegovu dušu leči. Tako da kad god imam nekog slobodnog vremena, ja pročitam neku njegovu pesmu. U Srbiji sutra promenljivo oblačno sa kišom i svežije u Čačku do 22 stepena. Vesti su završene, hvala vam na pažnji. Podsjećamo da nas možete pratiti putem web stranice tvtelemark.rs i portala regionalnevesti.net. Doviđenja.